Evo da čujemo doktorka Zeci, kada ovako numerički možemo da predstavimo neke podatke o borbi protiv raka grlića materice, šta ti podaci govore? Upravo bi istakla značaj dispanzera za žene pri Domu zdravlja Pirot, koji je godinama unazad i pre uvođenja organizovanog skrininga sprovodio redovne preventivne Papa Nikolau testove, uzimao uzorke Papa Nikolau testova, godišnje u proseku preko 6000 testova se uradi ovako u preventivnih, a unutar tih 6060 koliko je urađeno u prošloj godini, u okviru organizovanog skrininga urađeno je preko 2600, oko 2620 Papa Nikolau testova. Pozivaju se žene određenih godišta, znači svaka treća generacija po planu, to je ciljna populacija žena uzrasta od 25 do 64 godina starosti. I od tog broja skoro 7000 žena, 6900 pozvanih žena, odazvalo se blizu 2700 žena. Urađeno je isto toliko PAP testova u okviru organizovanog skrininga. Ono što je negde negativan podatak da je slabiji obuhvat nego što smo očekivali, odnosno da od tog broja pozvanih žena skoro samo 40% se odazvalo. Ali je zato planirano da se uradi 3400 u toku 2016. a urađeno je skoro 77%, što je dobar podatak urađenih Papa Nikolau testova. I ono što je najznačajnije da je od svih tih pregledanih žena bilo 8 prekanceroznih, znači premalignih stanja na grliću, a otkrivena su 4 raka putem skrininga raka grlića, što je jako značajno. I jedna žena tako da se otkrije značajno, a kamoli 4. Da li to znači da možemo na neki način da budemo i zadovoljni radom službe ginekologije? Ne zadovoljni, prezadovoljni, zato što godinama unazad dispanser za žene sprovodi preventivni skrining test, bilo kroz te preventivne preglede, a sada još dodatno organizovanim skriningom. Zadnje 3 godine, 2014. 15. i 16. su već 3 pune godine oni rade u organizovanom skriningu na poziv, to znači da se pozivaju žene. I još jednom apelujem da svako taj poziv uvaži kao zakonsku obavezu, ali i odgovornost prema samoj sebi. Svaka žena treba da nađe dan za zdravlje, odnosno da se posveti tom nekom datumu, terminu, ukoliko je sprečena da ga odloži telefonom kada može, ali da nađe vremena za sebe da uradi nešto za svoje ginekološko, odnosno zdravlje. Pre svega što reč o karcinomu koji se lako da izlečiti relativno ukoliko se blagovremeno primete prvi simptomi, odnosno neke anomalije. Pa upravo u Evropi i u zemlji Srbije je uveden taj nacionalni program rane prevencije raka za screening 3 lokalizacija koje su lake neinvazivne dijagnostike, a postižu se izuzetno dobri rezultati kada se organizovano sprovodi screening grlića, tu je i dojka i skoro će početi da se radi u našem krugu i debelo crevo, odnosno rak debelog creva.